كم رمضان. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dolazak mjeseca Ramazana podsjeća nas na jednu veoma bitnu stvar u našem životu, a to je važnost vremena. U časnom Kur'anu, u suri Al-Asr se kaže: Bismillahirrahmanirrahim, wal asr, innal insana lafi khusr, illa alladhina amanu wa amilu salihati, wa tawasav bil haqqi, wa tawasav bis sabr. Na početku ove časne sure, uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala kune se vremenom. I na drugim mjestima u Kur'anu uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala se kune vremenom, poput val lejl, tako mi noći, val fajr, tako mi jutra ili zore. Islamski učenjaci kažu da ti kur'anski ajeti govore i napominju nam o važnosti vremena. Odnosno, govore čovjeku da je njegov život u stvari vrijeme, i da njegov život zavisi od toga kako i na koji način iskorištava svoje vrijeme. Jer vrijeme je jedan resurs koji mi nismo u stanju da upravljamo. Ono teče bez naše volje. Zbog toga se nekada govorilo da čovjek planira svoje vrijeme. Međutim, danas stručnjaci kada govore o vremenu, govore malo preciznije i kažu da mi sebe organizujemo u toku vremena koje nam je dato. Vrijeme je u stvari prilika. Naš život je satkan od vremena. Allahu poslanik alejhi salatu vesselam jasno nam govori i kaže: iskoristi 5 stvari prije nego što se desi drugih 5. Pa je napomenuo slobodno vrijeme prije zauzetosti. Braćo i sestre, ovaj život nam je poklonjen. Ovaj život je naša prilika. Ovo vrijeme koje imamo na raspolaganju, a mi ne znamo koliko nam je ostalo tog vremena, je poklon za koji ćemo na kraju mi položiti svoj račun. Allahu poslanik alejhi salatu vesselam napomenuje jasno da će čovjek na sudnjem danu biti pitan za nekoliko stvari. Između tih jeste i život, odnosno svoje vrijeme u što ga je proveo. Da li razmišljamo o tome? Mi kad govorimo o vremenu, najčešće kažemo da je vrijeme novac. A novac je materija. Novac je nešto materijalno što je prolazne prirode. A ono što je stvarna vrijednost kod Allaha subhanahu wa ta'ala jeste ono što je napomenuto u ovoj časnoj kur'anskoj suri koju smo na početku citirali. Tako mi vremena, doista je čovjek na gubitku, ili doista čovjek gubi, osim izuzetak je onaj koji vjeruje, koji čini dobra djela, i oni koji jedni drugima preporučuju istinu i preporučuju strpljenje. To je ono stvarno što zaslužuje i što ima u sebi vrijednost. To je ono što će čovjeku koristiti. Ramazan dolazi. Mi se vjerovatno još sjećamo prošlog Ramazana. Sjećamo se naših druženja. Sjećamo se zajedničkih iftara, odlazaka na teravih namaz, i oni koji nisu postili mjesec Ramazan sjećaju se tih dana koji nisu postili. Danas, evo nakon godinu dana,
ko je taj koji ima koristi od prošlog Ramazana? To je onaj koji iskoristio ovu mubarek vrijeme. Koji je svoje vrijeme iskoristio pokornosti Allahu subhanahu wa ta'ala. I koji će se radovat na sudnjem danu zbog svojih dobrih djela. Rekli smo da danas poznata izreka je vrijeme je novac. Vrijeme je novac. A rekli smo da je materijalno, prolaznog karaktera. Allahu poslanik alejhi salatu vesselam je pitao ashabe koga oni smatraju ili ko je u njihovim očima bankrotirao. Pa su ashabi rekli, mi kažemo to za onoga koji je naravno izgubio ili ko nema materijalnog bogatstva, koji je propao. Međutim, Allahu poslanik alejhi salatu vesselam kaže, bankrot je onaj, istinski bankrotirao je onaj koji dođe na sudnji dan sa dobrim dijelima poput brda, poput planina, ali je uvrijedio jednog, načinio nepravdu drugom. Pa svako od njih dok uzme svoje pravo, on ostane bez tih dobrih dijela. A ukoliko nisu svi uzeli ono što zaslužuju, počinju da mu tovare i daju svoja loša djela. Zamislite tek kakav je bankrot onaj na sudnjem danu koji dođe bez tih dobrih djela, koji stane pred Allaha subhanahu wa ta'ala, a ništa nije donio na dan kada se polaže račun. Vrijeme teče, naš život prolazi. Vrijeme iz minute u minutu, iz sata u sat, iz dana u dan, mjeseca u mjesec i godinu, iz godine u godinu, prolazi, odlazi, ostaje odgovornost. Zato razmislimo o svome životu, onome što je u interesu nas. Jer život mi ne živimo radi drugih. Nama nije vrijeme dato da ga trošimo u nešto što je beskorisno. Mi smo dobili vrijeme da bi izvršili svoju misiju, misiju koja je spomenuta u časnom Kur'anu. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنْسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. A ljude i džine sam stvorio samo s jednim razlogom, s jednim ciljem. Da mi budu pokorni, da me obožavaju. Mi smo u mubarek danima, u mubarek noćima, u odabranom vremenu, u sezoni dobrih dijela, u sezoni pokornosti Allahu subhanahu wa ta'ala. Razmislimo o svom vremenu, jer naš život je vrijeme. Mi smo satkani od niza dana i svaki dan koji prođe odlazi dio nas. Zbog toga briga o vremenu je briga o svome životu. Briga o vremenu je briga onome što je najvrijednije, što nam je poklonjeno. Mi smo spremni dosta toga da žrtvujemo, da očuvamo svoj život, da spasimo svoj život. Pa da bi sebe spasili i da bi bili uspješni na sudnjem danu i da bi uspješno položili račun i da bi bili od onih koji će biti u skupini koja ulazi u džennet, organizujemo svoje vrijeme u pokornosti Allahu subhanahu wa ta'ala. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da nam podari snage da ustrajemo na putu činjenja dobrih djela.